Za njegovu ekscelenciju američkog ambasada. Da li bi dozvolili da se diskriminacijom mimo ustavnih procedura nametanja formira vlast u vašoj zemlji? Po dva, da li bi neki političar u vašoj zemlji mogao stalno odbacivati i ne poštivati odluke najvišeg državnog suda bez ikakve sankcije? Tri, da li bi dozvolili da stranac u vašoj zemlji bude vlast iznad vlasti i da vas visoko predstavlja, a da radi po interesima susjedne zemlje? Četiri, da li bi udovoljili da svaka rasa izabere svoje predstavnike u predsjedništvo i kongres, da svi budu jednako zastupljeni te da mogu sa ucjenama blokirati svaku odluku senata? Pet, da li bi dozvolili da političari u Aljasci stalno javno zagovaraju pripajanje Rusiji? Šest, da li bi dozvolili da u Novom Meksiku Amerikanci meksičkog porijekla budu jedini legitimni predstavnici te savezne države? Sedam, da li bi dozvolili da politika KKK bude ta koja diktira uslove za uređenje vaše države? Osam, da li bi mogli dvije škole pod jednom krovom po apartheid sistemu, recimo u Brooklynu? Devet, da li palestinizacija je prava riječ za ono što se radi u Bosni i Hercegovini, koja izgleda jedina ne smije imati građanski model uređenja u regionu, iako ima više multietničkih država? I deset, da li se ponovo preko Sarajeva pokušava praviti novi svjetski poredak?